iako su neposredni povod za štrajk metalaca njemačkog Badera u Šamcu započe 2. juna bile neisplaćene plate za nekoliko mjeseci, razloga za to je, kažu u sindikatu ovog preduzeća, puno više. Skraćeni godišnji odmori, neuplaćeni doprinosi za zdravstvo i penzijski staž, uskraćeni regres i troškovi putovanja. Godinama se radi u nehumanim uslovima bez grijanja i klimatizacije. Nismo imali pravo na regres, nismo imali pravo na milu rad, nismo imali nikakve prava, jednostavno mi nećemo da budemo više robovi naših poslodavaca, jer mi smatramo da mi njima zarađivamo, mi zarađivamo, oni su sve bogatiji, a mi smo sve siromašniji radnici. Do penzije mi treba jedno 10 mjeseci. Međutim, naš cijenjeni gazda nam nije uplatio zadnje otprilike 2 godine. Ojadio je našu državu, Republiku Srpsku, svoju državu Njemačku je osramotio, a nas je izbacio na ulicu. Svi pokušaji da se riješi spor s poslodavcem i upravom ostali su bez uspjeha. Radnici su 21. juna kod Privrednog suda u Doboju predali zahtjev za stečajni postupak, a sutra dan je njih 23 dobilo otkaze. Schneider duguje dobavljačima, državi, zaposlenima i opštini, a sve nadležne institucije tolerišu, kako kažu štrajkači, iživljavanje i teror nad radnicima. Ova firma posluje sa blokiranim računom 7 mjeseci, na što se niko ne oglašava. Jel moguće da ova firma, znači objekat u pripremi, 3 godine posluje? Jel našoj vladi i gore u vladi potrebno 3 mjeseca jedno rješenje da napišu za reprogram? Da li će se odobriti ili neće? Ovo je samo kupovanje vremena da nas unište do kraja. Zanimljivo je da Poreska uprava ćuti, iako je dug za poreze i doprinose blizu 500.000. Prethodna vlast, koja je i bez saglasnosti Skupštine sa Schneiderom potpisala štetan ugovor o zakupu gotovo 5.000 metara kvadratnih poslovnog prostora za 800 evra mjesečno, koje Schneider nije plaćao, plasira informacije o tome da aktuelni načelnik i opštinska uprava zatvaraju Bader. Radnici kažu da znaju ko im pokušava pomoći. Licemjerno je danas da ljudi koji su dali ove prostore ka posticaj investitoru nisu godinu i po dana ili 19 mjeseci vodili računa da se izmiruju obaveze prema radnici. Ako opština podržava nekog poslodavca ili investitora koji dolazi, logično je da onda treba da taj poslodavac izmiri obaveze prema radnicima. To je jasno. Mi ćemo sačekati još jedno vrijeme da pokušamo da damo još jedan put šansu Baderu da pokrene proizvodnju, da izmiri obaveze prema radnicima. Ukoliko do toga ne dođe, opština će biti prinuđena da raskine ugovor. Načelnik je radnicima, ako do toga dođe, i danas obećao da će im lokalna uprava pomoći i financijski u potrazi za poslom. U upravi firme nismo dobili izjavu jer je Schneider u Njemačkoj, a prisutni službenici kažu nisu ovlašćeni. A u vrijeme našeg boravka svi štrajkači su od suda dobili rješenja da napuste krug fabrike, ali će, kažu, i dalje ostati pred halom sve do naplate potraživanja ili otvaranja stečaja.